Poštovani gledaoci, assalamu alaikum i dobro vam veče, pratite IC Sport. U Sremskoj Mitrovici je održan 8. megdan turnir u borlačkim vještinama. 18 takmičara u 9 borbi borili su se za veoma vrijedne nagrade. Uspješan nastup imao je Kakanjac, član kluba borlačkih vještina Isak Ahmed Krnić. Jednoglasnom odlukom sudija Krnić je savladao reprezentativca Crne Gore Miroslava Vujovića. Ovo je za Krnića prva borba nakon 10 mjeseci, a pobjeda dobija još više na težini ako se zna da je promijenio kategoriju i da mu je ovo bio jedan od prvih mečeva u teškoj kategoriji. Odmora nema jer već slijede pripreme za narednu godinu u kojoj bi trebao imati puno više nastupa. Već u februaru je planirao meč u Turskoj, a u 2021. godini trebalo bi se održati svjetsko prvenstvo u Rusiji. Evo i svih rezultata 12. kola odbojkaške Premier lige. Kakanj 78, Bosna Kalesija 3-0, Maglić Mladost 0-3, Jedinstvo Bosna Sarajevo 0-3, Borac Domaljevac 3-1, Modrića Ljubinje 1-3. Prva je Mladost sa 29 bodova i dvije utakmice manje, drugi Domaljevac 26, treća Bosna Sarajevo 24 boda, četvrta Bosna Kalesija 21, peto Jedinstvo 20 bodova uz utakmicu manje, šesti Kakanj 78 15 bodova, sedmo Ljubinje 14, osmi je Borac 13 bodova uz dvije utakmice manje, deveta Modrića 7 bodova uz utakmicu manje, deseti Maglić 2 boda. Sezona se nastavlja 22. i 23. januara naredne godine, a sastaju se Kakanj 78 Maglić, Bosna Kalesija Modrića, Ljubinje Borac, Domaljevac Jedinstvo i Bosna Sarajevo Mladost. Odbojkaši Kakanja 78 pobjedom nad Bosnom iz Kalesije od 3-0 završili su ovu kalendarsku godinu. Gosti su doputovali oslabljeni, pa Kakanj nije imao previše problema na ovom susretu. U prvom setu gostima su prepustili 16, u drugom 19, a u trećem samo 8 poena. Kakanj 2020. godinu završava kao šestoplasirani tim u prvenstvu, gdje je u 12 utakmica upisao 5 pobjeda i 7 poraza. U prvenstvu slijedi nešto duža pauza zbog učešća naše odbojkaške reprezentacije u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo. Nešto manje od sat vremena bilo je potrebno domaćim odbojkašima da dođu do maksimalnog trijumfa od 3-0 i novih veoma vrijednih bodova koji ih ostavljaju u sredini tabele i daleko od opasne zone. Bosna iz Kalesije ove sezone igra dobro, ali je u ovoj utakmici bila oslabljena, pa se nije mogla ni nadati boljem rezultatu. Igrači Kakanja su od prvog do zadnjeg poena odigrali na visokom nivou, a kakva je bila igra Bosne, govori podatak da je imala samo jedno vodstvo na utakmici i to na otvaranju trećeg seta. Najbolji otpor Kalesijci su pružili u drugom setu, ali više od 19 timskih poena nisu mogli. U prvom su osvojili 16, a u trećem samo 8 poena. Kad dobiješ ovako ovu utakmicu sa 3-0 protiv dosta nezgodne ekipe, Kalesije koja nam je nanijela poraz isto gore, mislim blizu smo mi i gore bili, ako ćemo realno pričati, međutim nije se dalo u maloj sali, oni su jako nezgodni. Ovdje je malo njima neprijatno igrati, nezgodno je kad dođeš u Kakanj sigurno. Hendikepirani su bili isto tako, nije im libera večeras bilo koji im znači mnogo. Tako da su oni imali problema dosta na prijemu servisa što smo mi dosta dobro iskoristili. Vidjeli ste sami koju utakmicu, ko bude gledao utakmicu. Vidjet će da smo u serijama uzimali poene na servisu nekom našem. Nije što da je mnogo ozbilja neki bio, ali smo taktički išli, gađali smo ovog novog libera i ovog drugog primača. Oni su oslabljeni zaista bili. Tu smo mi pravili razliku večeras. Zbog toga je gledalo malo ono lagano dobijena utakmica. Međutim, taktički malo kad se to izvaga, to je uzrok, vjerujem, jedini, pa je večeras, da kažem, malo lakše bilo da osvojimo 3 boda. Kakanj 78 je u 12 kola upisao 15 bodova i na pauzu ide kao šestoplasirana ekipa. Upisano je 5 pobjeda i 7 poraza. Rezultati i pozicija na tabeli su očekivani s obzirom na probleme koje je klub imao oko igračkog kadra. Ko prati naš rad i ko prati situaciju općenito oko kluba, zna vrlo dobro da smo mi praktično ušli u sezonu bez šestorke. Znači, bez šestorke uz probleme individualnih igrača pojedinačno. Tadić i Ružić su nam došli praktično na utakmicu, znači bez nekih priprema, bez treninga, bez išta, apsolutno.
I tako smo ušli u sezonu i teško je to sve stići. Imali smo raspored neki dosta fin, recimo na početku sezone, međutim ništa mi apsolutno nismo mogli ni osvojiti ni dobiti na neki način. Sve smo blizu bili, ali smo se patili čisto onako, znači da ne možeš da pobjediš. Međutim, malo bolje za nijansu sad igramo, malo su došli oni svi, znači dođemo sebi, počnemo malo bolje igrati, onda nas je korona zadesila isto, pa nam ispade jedan igrač, pa nam ode drugi, pa znači mnogo stvari je bilo na našu štetu i ajde, ja kažem, normalno čovjek želi više i bolje i sve, ali sigurno kad sve se skupi i kad se sve izanalizira, možemo biti sigurno prezadovoljni čak sa ovoliko vodova. U prvenstvu slijedi pauza do 22. januara, ali odmora za igrače neće biti puno. Mi ćemo imati, što se tiče naših treninga, vjerovatno ćemo imati možda samo četvrtak, Nova godina dolazi i to nam je odmora, će biti petak, subota, nedjelja, ovo ostalo radimo, nastavljamo normalno rad. I pripremamo se maksimalno i pokušat ću održati pritisak i nivo na neki način i rada. Sve zavisi, kažem, opet ako budemo svi zdravi. Ostali ovako da smo kompletni, da možemo redovno dolaziti na treninge, da pokušamo što spremnije ući u ova dva kola koja nam dolaze u januaru, a to je Maglić nam dolazi ovdje kući i idemo u Modriću drugo kolo, mislim i za nove godine. Tako da su te dosta važne dvije utakmice i želim, pokušat ću, ako bude sve kako treba, da budemo dosta spremni za te dvije utakmice. Završen je jesenji dio u prvoj ženskoj odbojkaškoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Sjever. Ženski odbojkaški klub Kakanj je maksimalnom pobjedom protiv Bihaća u zaostaloj utakmici šestog kola polusezonu okončao na petom mjestu sa 15 bodova. Kakanjke su u 9 utakmica upisale 5 pobjeda i 4 poraza. Sezona se nastavlja krajem januara naredne godine. Džavad Poturak, najbolji bosansko-hercegovački K1 borac, održao je uspješan seminar kickboksa i K1 sporta u Kaknju. Domaćin i organizator bila je Tekvando Akademija Rudar Kakanj. Vladalo je veliko interesovanje za ovaj događaj, a učesnici su bili oduševljeni jer su imali priliku dobiti kvalitetne informacije od najboljeg K1 borca. Svi učesnici su pokazali čeličnu volju i istrajnost i uspješno završili seminar sa dosta stečenog novog znanja i iskustva. Na početku seminara naš najbolji K1 borac Džavad Poturak objasnio je par osnovnih pravila i savjeta za ring i trening koji će pomoći svim takmičarima u njihovoj daljoj karijeri. Ostali dio programa većinom je rađen u parovima i to tehnike odbrana i kontranapadi, kombinacija ručnih i nožnih tehnika, kombinacije udaraca glava, tijelo, noge. Drago mi je da vidim da ipak djeca treniraju, da se sklonili sa ulice i da pravu šansu traže u Bosni i Hercegovini kroz sport. Ja sam jedan od tih koji je napravio svoju životnu priču i pokazao da se može iz ovih krajeva izaći na vrh svijeta i pokazati ljudima da u Bosni i Hercegovini ipak ima mnogo dobrih momaka, mnogo hrabrih ljudi, dobrih šampiona, tako da sretan sam večeras ovdje. Ovaj seminar sa gospodinom Džavadom Poturkom smo organizovali za zaokružimo uspješno ovu godinu koja je bila teška svakako za sve takmičare. Mi smo tu opet digli jedan viši nivo, osnovali smo akademiju, kickboks, boks, tekvando i karate. Džavad Poturak je najbolji borac, čovjek koji je prošao čitav svijet, znači borio se sa najvećim i od njega svakako imaju puno toga naučiti. I zahvalio mu se ovim putem, znači čovjek je radi maksimalno, prenosi svoje znanje za svoju državu i maksimalno za ovaj sport. On je jedan od najboljih, nije jedan, najbolji, znači mogu slobodno reći, borac u Bosni i Hercegovini. Možete vidjeti tu koliki je odziv, imamo znači preko 30 takmičara, svakako koliko nam dozvoljava ova situacija vezana za koronavirus, a sigurno da bi tu bilo i više da nije ove situacije kakva jeste. Svakako smo doveli tu vrhunskog i najboljeg borca u Bosni i Hercegovini da promoviše ovaj sport, da samo omladina ne bi išla na neke timske sportove kao što su fudbal, odbojka, da bi išli na individualne, koji učio sam odbrani, prije svega boks, kickboks i prije svega tekvando kod Kozle.
Tako je. Tako je. Ovo je moj doprinos našoj državi Bosni i Hercegovini. Ovo je moj doprinos omladini da im na neki način, hajde da kažem, ukažem na to da trebaju ostati u našoj voljenoj Bosni i Hercegovini, da pokušamo napraviti još jednog, dvojicu, petoricu BH mašina koji bi trebali da prenesu našu zastavu, našu himnu, da osvjetljaju obraz svih nas. Ja sam se odazvao ovom pozivu. Ovaj klub egzistira već duži niz godina kao borlački klub. Od nedavno su krenuli sa aktivnostima kickboksa i K1 sporta. Ovo je jedna priča koja je u stand-upu. Evo večeras, kao što vidiš, puna je dvorana. Ja sretan, zadovoljan što sam ovdje. Dajem se bezrezervno našim ljudima. Znači, ono, mene ovo čini sretnim, ovo je moj život i bit ću sretan ako Bosna i Hercegovina iznjedri još nekoliko šampiona kao što sam ja. Ja sam napravio već nekoliko seminara i u regiji, da nije bilo pandemije, ova godina bi za mene bila baš ono top. Iza mene je već od 5 mečeva 4 pobjede i 1 poraz. Imam jedan dobar niz pobjeda, većina su nokautom. I mislim da uporedo sa mojim borbama napravio sam i nekoliko dobrih seminara u regiji. Čak bio sam i u Crnoj Gori, bio sam u Švedskoj, bio sam u Turskoj, bio sam po mnogim mjestima, bio sam i u Srbiji, tako da bio sam na nekoliko mjesta, sretan sam što uopće mogu da se družim sa mladima. Meni je to satisfakcija i mislim da svi uspješni ljudi trebaju da se pozabave sa jednim ovakvim primjerom kao što je večeras. Poturak je u julu ove godine trebao imati borbu protiv Francuza Freddy Kamaža, ali je zbog koronavirusa otkazana. Krajem oktobra u Sarajevu je održana borilačka manifestacija jedne od vodećih svjetskih organizacija u kickboksu, na kojoj je Poturak u prvoj rundi nokautirao Nikolu Dimkovskog. Protiv Francuza otkazana i automatski, pošto je Francuz, njegovi troškovi su bili preveliki za organizaciju bez publike i bez pravih sponzora. Ja sam pristao na jednu organizaciju gdje nije bilo, znači ispoštovali smo pandemiju i sve mjere koje su nama zakonom predviđene i uspješno sam turnir doveo do kraja, poslao signal. Pa Dimkovski je pao, a prije Dimkovskog pobjeđen je i šampion Albanije i šampion Njemačke. Jedan je bio isto u Sarajevu, drugi bio u Litvaniji. Prije toga sam u Poljskoj pobjedio šampiona Poljske. Pa, dosta toga iza mene. Za nešto u buduće vidjet ćemo šta će se dešavati sa ovom pandemijom, da li će ovo se prirez kraju ova priča, ali sve u svemu. Sretan sam i bezrezervno se dajem našim ljudima, a i širije kogod zaželi druženje sa mnom, ja stojim na raspolaganju. Bosna i Hercegovina je na evropskom tekvando prvenstvu za kadete i kadetkinje koje je održano u Sarajevu osvojila 2 zlatne medalje. Jedno od 2 najsjajnija odličja osvojio je Fahrudin Adilović, član tekvando kluba Bosna Visoko. Na putu do ovog velikog uspjeha savladao je borce Kosova i Hrvatske. Treba napomenuti da je Adilović 22. novembra u Zagrebu stigao i do titule kadetskog evropskog klubskog prvaka do 57 kg. Svaka uspješna sportska priča zapravo je priča o ljubavi, volji i napornim treninzima. Takva je i ova Fahrudina Adilovića koji u tekvando klubu Bosna Visoko trenira već 5 godina i nosilac je crnog pojasa prvi dan. Godina na izmaku definitivno je bila najbolja u njegovoj karijeri i ostaće mu u lijepom sjećanju. Osvojio je mnoge medalje, no 2 iz ove godine posebno su vrijedne: titule evropskog kadetskog prvaka i evropskog klubskog prvaka. Prvu borbu radio sam sa predstavnikom Kosova kojeg sam pobijedio 10 razlike.
a drugu borbu sam radio sa predstavnikom Hrvatske, koju sam isto tako dobio par bodova razlike i uspio sam osvojiti prvu zlatnu medalju. Nisam se baš nadao medalji, ali naporno smo radili na treninzima i trenirali, tako da sam imao želju da osvojim zlatnu medalju. I prvu i drugu borbu smo izdominirali i pobijedili sa preko 10 razlike. Finalna borba, znači, to nam je bila neka prekretnica da se ohrabe ovi drugi takmičari. I prije ovog evropskog prvenstva meni su govorili da za Fahrudina planiraju i misle svi, kao što i ja sam mislio i smatrao da može on to uraditi, ali naravno to je sport, nikad ne možeš biti siguran, svi treniraju kao i mi, svi imaju ambiciju da postanu evropski prvaci. Mi imamo stvarno potencijal takmičara, ali nemamo onih takmičara koji se mogu doseći još zlatnog odličja, pogotovo u seniorskoj konkurenciji, iz razloga toga što baš nam fali ta oskočna daska naše države i podrške. Znači, mi moramo u budućnosti imati zaleđinu, a Bosna i Hercegovina ima potencijal. I zamislite, tri dana slušate himne, drugih država Bosne i Hercegovine nema. Ono nekako, bili smo srozani, dok onda u subotu naš Fahrudin nam je popravio svima, hvala Allahu, raspoloženja, pogotovo posle i kad je Benjamin osvojio to zlatno odličje. No nikako ne treba smetnuti s uma ono ključno. Taj uspjeh, svaka ta medalja ili pehar je iskovana u klubu. Klubovi su temelj svakog sporta. Oni stvaraju zvijezde i u njima nastaju reprezentativci. To je samo rezultat mukotrpnog rada, dugogodišnjih takmičenja. Nije Fahrudin od juče, u njemu je 7. godina kako trenira. On je mlad, ali je od malih nogu počeo i nadamo se, ako Bog da, novim ciljima. Novi ciljevi su svjetsko pa i olimpijada. Sve čestitke ljudima koji su u i oko tekvando kolektiva Bosna. Ovo je najbolji putokaz kako se radi sa mladim ljudima, stvaraju se šampioni. Nadam se da će ovo pobuti i probuti kod ljudi svijest koji vode računa o ovoj državi. Ovi su momci najbolji ambasadori Bosne i Hercegovine. Sve vijesti su počinjene. Danas je u Sarajevu održano evropsko prvenstvo. Novi evropski prvak je naše dijete odavde. Naše dijete Bosanac, nešto reći iz Viskog, Bosanac i Hercegovac, to je ogroman. Zaista sve čestitke i samo treba nastaviti sa ovakvim radom. Još jedan put ponavljam, mislim da će društvo konačno morati progledati i pogurati ovu djecu koja su budućnost BH kompletne države, a posebno sporta. Sljedeći cilj, naravno, je svjetsko prvenstvo. Da bi otišli na svjetsko prvenstvo, prvo, to su enormni troškovi kroz pripreme. Šta znači kroz pripreme? Nisu skupe pripreme kod nas u dvorane, nego pripreme kroz takmičenje, gdje on mora da obilazi G turnire, da se kali i dalje, znači, sa svjetskom klasom i tek da parira na svjetskom prvenstvu. Samo učešće jednog pojedinca, znači, evo, da lupim sad, da ode do Bugarske, njegov trošak minimalno, samo da ode i da se vrati, košta 1000 maraka, bez kotizacija, bez smještaja, bez priprema, bez bilo čega. Ako općina, kanton, država nestane iza naših potencijala, nikad mi nećemo doći do svjetske ni do zlatne medalje. Nije nemoguće, kažem opet, ne samo u tekvando, pratimo mi i druge sportove, a u individualnim, pogotovo sigurno, ubijeđen sam, možemo napraviti rezultat svjetski, olimpijski, samo trebaju stvari da se poslože i samo trebaju da se guraju pojedinci koji mogu rad. Mi se nadamo, jer naš Fahrudin je potencijal, dokazali smo ovo, znači, kroz ova takmičenja. Kao šlag na tortu došlo je priznanje Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine za vrhunski sportski rezultat u 2020. godini. I pored problema sa kojima su se suočavali sportisti, 2020. godina je bila veoma uspješna za tekvando klub Bosna Visoko. Koronavirus je poremetio sve sportove, pa tako i tekvando. Takmičari su imali manje turnira, ali su se trudili da ostanu u formi i treniraju koliko to uslovi dozvoljavaju. Tekvando klub Nur Kakanje je proteklih godina učestvovao na dosta turnira van granica naše zemlje. Ove godine, zbog epidemiološke situacije, ta takmičenja su otkazana, tako da su članovi ovog kluba u 2020. godini uzeli učešće samo na federalnom
i državnom prvenstvu. Nisu održana mnoga takmičenja kako u Bosni i Hercegovini, tako i u cijeloj Evropi, gdje mi inače učestvujemo od Njemačke, Italije, Turske, Slovenije, Srbije i tako dalje. Da ne nabrajam, ove godine nismo nigdje otišli, znači, van granica Bosne i Hercegovine. Tekvando Savez Bosne i Hercegovine organizovao i federalno i državno prvenstvo gdje smo mi učestvovali. Također je organizovao polaganje crnih pojaseva. Naših 5 članova iz tekvando kluba Nur je položilo više crne pojaseve, a onda naravno i mi u klubu imali smo dosta tih aktivnosti. Evo, prvo bi napomenuo da smo organizovali klubsko takmičenje, znači ovdje u našem klubu. Sva djeca su nagrađena diplomama, a oni koji su osvojili prva mjesta nagrađeni su medaljama. Također ono što smo radili jeste i odlazak na izlete neke. Moglo je se otići eto, i na more i na ponijere, na izlete, tako da smo i to iskoristili. Ono što je bitno naglasiti jeste sada u novembru mjesecu u Tršću je gore otvoren ekopark Tršće. Tu smo izašli da očistimo obalu Marušić rijeke kao i samu rijeku i okolo parka, ekoparka Tršće. Hajde da kažemo još evo da smo organizovali i neke manifestacije ovdje u našem klubu za djecu, a naravno i na kraju godine evo organizujemo još jednu manifestaciju gdje sumiramo naše rezultate kakvi takvi su bili ove godine, umanjeni zbog svih dešavanja. Ali vrijedno je napomenuti da će sva djeca dobiti nagrade, poklone, kao i paketiće ovi naši mališani. Za kraj naše današnje emisije ostavili smo jednu lijepu sportsku priču koja nam dolazi iz Zenice. Naime, u julu ove godine formirana je ženska ekipa kluba sjedeće odbojke Zenica. Kako je ovo jedina ženska ekipa u našoj zemlji, Savez sjedeće odbojke i Paraolimpijski komitet odlučio je da to ujedno bude i reprezentacija Bosne i Hercegovine. Jedinu podršku ovim mladim djevojkama dala je gradska uprava Zenica. Naša ekipa posjetila je jedan od treninga ženske reprezentacije koja piše jednu lijepu stranicu bosansko-hercegovačkog sporta. Sjedeća odbojka je najtrofejniji sport u Bosni i Hercegovini. Savez sjedeće odbojke osnovan je 1996. godine, a prvu evropsku medalju odbojkaši Bosne i Hercegovine osvojili su 1997. godine u Talinu, kada su bili bronzani, a potom su nanizali 9 titula prvaka Evrope. Odbojkaši Bosne i Hercegovine imaju i 3 titule prvaka svijeta, te 2 paraolimpijska zlata. Na 3 najveće smotre sjedeće odbojke naši reprezentativci osvojili su 21 medalju. Reprezentacije koja je krenula od nule, možemo reći i u gorim uslovima nego ove djevojke, se napravilo jedna fantastična serija, fantastični rezultati. 24 godine od osnivanja Saveza sjedeće odbojke u gradu Čelika, Zenici, koju se nove svjetske i evropske prvakinje. U ovom gradu je, zahvaljujući podršci gradske uprave Zenica, osnovan prvi ženski klub sjedeće odbojke, koji će ujedno biti i reprezentacija Bosne i Hercegovine. Stavili smo sebi cilj da okupimo djevojčice ili djevojke koje bi voljele da igraju, ali sa onim oboljenjem, odnosno sa bolešću kojim dozvoljava da igraju sjedeću odbojku. Tako da smo od prošle godine, prva je bila Sabira Dizdarević, gdje smo odmah postavili i angažovali u muški dio odbojke, došla je mala Minela, tako da smo imali već 2 članice ženske ekipe koje su počele da igraju sa muškima. Međutim, pričom, hodanjem, angažmanjem upravnog odbora pojavilo se još djevojčica, tako da ih danas imamo 10, što smo ponosni. Išli smo ka legalizaciji tog dijela ženske odbojke, dobili smo saglasnost od Paralimpijskog komiteta i dobili smo saglasnost od našeg Saveza sjedeće odbojke BiH. Ja sam igrala 2 godine za Sloveniju i vratila sam se samo s jednim ciljem da osnujemo žensku ekipu, to je žensku reprezentaciju Bosni i Hercegovini. Jako smo potraživali djevojke, bilo je teško stvarno doći za cilj. S početka nas je bilo samo 2 osoba sa invaliditetom, ali sad nas je već 5. Imamo djevojke koje su zdravije i evo sad nas je već 10. Ide to lagano, imamo djevojku iz Sarajeva, ona trenutno nas nije tu, ali trenira s nama i radimo. Gradska uprava na čelu s Vladom, oni nam daju sad malo tu finansijsku potporu, s tim što mi moramo uraditi za iduću godinu projekte, uputiti
na više distance kantone federacije da postoji taj klub i eto da nam ljudi pomognu u tom dijelu, barem oko kupovne opreme, bit će tu i potovanje i svega, jer ipak je to ženski dio, njima treba malo možda više od ostalo. Premijerni nastup naša ženska reprezentacija imala je na turniru povodom Dana državnosti, gdje je u konkurenciji 4 ekipe osvojila prvo mjesto. U planu je još nekoliko okupljanja kako bi spremno dočekale evropsko prvenstvo koje će se održati 2021. godine. Moram priznat da su za pola godine dobro gradiva savladale. Trudimo se onoliko koliko možemo i koliko imamo sredstava da im pružimo i to znanje i mogućnost treninga. Zaista vidi se promjena, vidi se i kvalitet i rad. Možemo, nadamo se u budućnosti, ako Bog da, do tog nekog maja, ako se ne varam, do tog nekog takmičenja u Turskoj, da ćemo uspjeti napraviti neku ekipu koja će, ajmo reći, ne za medalju, ali biti među bar 5-6 da plasman. Ove djevojke imaju veliku čast da rade i uče od najboljih u sljedećoj odbojci, Nizama Čančara i Muamera Čerimića. Čast nam je što nas on trenira i što nam pomaže, pored našeg trenera Muamera Čerimića, koji je također izvrsni stvarno sportaš i igra sljedeće odbojke. Iz početka naravno ne očekujemo rezultat, ali daćemo sve od sebe, ali naravno kroz godine mi očekujemo samo najbolje. Uzor su nam naši muška ekipa, tako da ićemo njihovim stopama. Najvjerovatnije trudimo se da sve bude u najboljem redu. Zovem se Ana Kolić, ovdje sam na odbojku došla uz pomoć moje kolekcije Hane. Ona je mene zvala da treniram, pa sam zavoljela i ovaj sport, pa tako da mi je ovo isto drago što treniram. A tenis sam državni prvak, išla sam za reprezentaciju u Italiju do 12 godina. Ovdje sam došla onako da se zabavim i to, a sad nešto da posebno igram negdje, turnir ili nešto, ne znam. Voljela bi, ali nisam nikad odbojka, a tenis jesam. Svaki početak je težak. Za rezultate treba vremena i strpljenja. Ono što je najbitnije, napravljen je prvi korak, a sada im je najpotrebnija podrška. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve za večeras. Budite ponovo s nama za 7 dana. Hvala za pažnju i do gledanja.